Durmišević Amer. Durmišević Mujo. A sad idemo u Bosnu, pa ne znam dalje šta će biti. Eto, toliko. Kako ti ime? Alija. Džanko. Gdje ćeš ti? Idem u Bosnu, roditelja sam u Kaknju, dalje ne znam tačno gdje ćemo biti smješten, tako zovem se Adil Fredić. Slobodna, zadnja sedišta i ova prednja. Ova prednja dva. Brđanin Huso, Brgulja Nurko, Čavkušić Sefik, Češko Sabrija, Češko Himzo. UNHCR is very happy today to repatriate 212 refugees to Bosnia-Herzegovina. These men have been in internation here in Serbia since last July, and today they are very happy to go back to their family, their wives, mothers, children, parents, and it is a very happy occasion for us. Thank you.